Širom svijeta obilježava se Dan slobode medija za koju se ocjenjuje da je u Srbiji posljednjih godina u opadanju. Srbija je pogoršala poziciju na rang listi zemalja međunarodne organizacije pod nazivom Reporteri bez granica o slobodi medija za 2016. godinu i sa 59. mjesta pala na 66. Jedno mjesto ispred Srbije je Bosna i Hercegovina. Hrvatska je na 74. dok je Slovenija na 37. mjestu. Organizacija je navela da je sloboda medija u Srbiji od 2014. godine u opadanju. Biro za društvena istraživanja upozorio javnost na trend pogoršavanja izvještavanja medija, koje, kako navodi, sve više karakterizira pretvaranje u sredstva promocije, što za posljedicu, između ostalog, ima odsustvo zaštite javnog interesa u medijima. U izvještaju Istraživačkog centra Evropskog parlamenta navedeno je da sloboda medija na Zapadnom Balkanu nije potpuna, pošto se zemlje u tom regionu suočavaju sa politizacijom te problemima u sprovođenju zakona i zastrašivanjem novinara uz porast autocenzure. Kako je navedeno u ovogodišnjem izvještaju pod nazivom Zapadni Balkan, trendovi slobode medija, autocenzura je izazvana kako suptilnim, tako i otvorenim utjecajima. Kako je navedeno u ovogodišnjem izvještaju pod nazivom Zapadni Balkan, trendovi slobode medija, autocenzura je izazvana kako suptilnim, tako i otvorenim utjecajima, kvalitetno novinarstvo je otežano, a favorizira se tabloidizacija. Svjetski dan slobode medija obilježava se od 3. maja 1993. godine, kada ga je ustanovila Generalna skupština UN-a.